Zbog nemogućnosti formiranja većinske vlasti na nivou BiH trpe već dogovoreni planovi, kao što je zaobilaznica kod Doboja i finansiranje brojnih komunalnih projekata i vodovoda. Ovi projekti stoje u mjestu zato što se lideri SNSD-a, SDA i HDZ-a inate jedni drugima, rekao je Ivanić na današnjem saboru PDP-a u Banja Luci. Ja prosto ne vidim ko od njih može napraviti iskorak. I zato mislim da najmanje ne vidim pola godine, a vjerujte da sam sve bliži tome da ni do kraja ovog mandata ova struktura neće biti u stanju da napravi nikakvu većinu. Ivanić je ukazao na nemoć srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika, koji je, kako je rekao, prije izbora puno toga obećavao, a malo toga ispunio. On je bio protiv 40 vojnika, prošao neki dan vijest da je došao 120. I sad bi cijenik njega pitao šta su radio da 120 ne dođe. Pa onda kao neće biti vježbi, onda bude nekih vježbi. Pa bit će video linkova, a nema video linkova i tako održani sjednica. Pa bit će zastava, pa nema zastave. Ivanić je istakao da se PDP zalaže za stabilnu i modernu Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu bez sukoba. S druge strane, u BiH ne vidim jakog bošnjačkog lidera koji je spreman za ozbiljne kompromise, kazao je Ivanić.